U Bratuncu se danas obilježava godišnjica stradanja Srba iz Srednjeg Podrinja i Pirče u odbrambeno-otadžbinskom ratu. Njegova svetost patrijarh srpski Porfirije u sasluženje mitropolita Dobrobosanskog Hrizostoma služio je jutros u hramu Uspenja Presvete Bogorodice svetu arhijerejsku liturgiju. Uslijedila je litija do gradskog groblja gdje je u toku parastos, nakon čega će uslijediti polaganje vijenaca i obraćanje zvaničnika. Tamo je i naša reporterska ekipa Ljiljan Ilić i Nevena Jovanović, pa ćemo sa lica mjesta čuti kako protiče ovaj događaj. Nevena? U Bratuncu se danas obilježava 31 godina od srpskog stradanja na području Srednjeg Podrinja i Birča. Svetoarhijerejsku liturgiju i parastos za 3267 ubijenih Srba služi njegova svetost patrijarh srpski Porfirije u sasluženje mitropolita Dobrobosanskog Hrizostoma i ostatka sveštenstva. Tu su prisutni i zvaničnici Republike Srpske, tu je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, kao i Staša Košarac, ministar spoljne trgovine, ali i premijer Radovan Višković, te predstavnici drugih političkih partija, među kojima je i Branislav Borenović, a tu su i pripadnici boračkih organizacija i porodica poginulih boraca. Pomen se daje svim srpskim žrtvama iz Srednjeg Podrinja u odbrambeno-otadžbinskom ratu, a organizuje se povodom 31. godine od velikog stradanja Srba na Petrovdan 92. godine, kada je oko Srebrenice i Bratunca ubijeno 69 i zarobljeno 22 vojnika i civila, od kojih niko nije preživio. Od 22 nestala lica, 10 još uvijek nije pronađeno, a ostali su pronađeni 2011. godine prilikom pokušaja ekshumacije i traženja nastradalih Bošnjaka. Identifikovani su nakon godinu dana. Za zločine koji su se dogodili na području Bratunca, Srednjeg Podrinja i Birča, za 3267 žrtava ni 30 godina nakon zločina niko nije odgovarao. Ja sam lično svoje porodice izgubila dosta bratića, a iz mužove porodice poklali su gori Ratković i gori ta sela. Sve je to što je se moglo naći, sve je poklano, ubijano. Prvo me interesuje što će u Kravici na Starorića. To je Kravić, to je srpsko selo i to na veliki praznik Božić. I sve je poklao što je mogao otići i poubijao. I nikada nije odgovarao. Za sve jednaka pravda. I za Srbe, i za muslimani, i za Hrvate. A ne majke Srebrenice, su majke Bratunca, gdje su majke Sarajeva, gdje su majke Brčkoga, gdje su Tuzle, gdje su svi ostali drugi gradovi, svugdje je bilo. Ne daj Bože da se ponovi, i to je to. Sin mi je poginuo, jedinac Mirko Đukić, 93. godine poginuo je ovdje u Bratuncu, izbjegla sam iz Zenice, on je bio u vojsci, našli se i mi smo bili samo 40 dana zajedno i poginulo mi dijete. A skrivi smo što smo Srbi, nismo se mi sami poubijali, poubijala nas oni sad sam kukaju na Srbe, jesi li Srbi, ne smiješ se niđe javiti. Oni samo svoje dižu, a nas spuštaju. Ovo je sramota i za strane zemlje, što brane njih, a nas niko ne brani. Sramota. Velika je nepravda što nisu procesuirani ovdje koji su počinili zlo i zločine te. A svi su muslimani, muslimani su počinili zla svugdje, nigdje još niko nije osuđen, ali vrlo malo. Šta ćemo reći? Šta da kažemo? Ništa. Za nas ne ima pravde. Svi da budu kažnjeni, da bude za sve isto. Tu smo da ne zaboravimo sve to. To je najvažnije, ne zaboraviti. Iako se može da se ne dozvoli nikad više nijedna generacija da ne doživi to što je bilo.